Uvaženi gledalci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radio televizije. Pratite vijesti. Nosilac liste Socijalističke narodne partije na lokalnim izborima u Podgorici Aleksa Bečić kandidovaće se za predsjednika stranke. Ako bude izabran za prvog čovjeka partije, Bečić kaže da neće biti nikakve saradnje sa Demokratskom partijom socijalista. Na pitanje zašto se odlučio da se kandiduje, Bečić je rekao da su glavni razlozi brojni članovi partije i njegovi simpatizeri koji su zadovoljni rezultatom na majskim izborima. Podsjetimo, mediji su objavili da se Srđan Milić neće ponovo kandidovati za predsjednika SNP-a na 7. stranačkom kongresu. U razgovorima predstavnika vlade Crne Gore i radnika Metalca, koji su završeni kasno sinoć, postignut je određeni pomak, ali nije došlo do preciznog dogovora, saopštio je predsjednik štrajkačkog odbora Metalca Mitar Čurović. Na sastanku je dogovoreno da se pregovori intenziviraju uz formiranje radne grupe kako bi se razmotrile institucionalne mogućnosti vlade Crne Gore i parlamenta u rešavanju ovog pitanja na dugoročno održiv način, saopšteno iz Ministarstva ekonomije nakon prvog sastanka sa predstavnicima radnika. Bivša savjetnica američkog predsjednika Baracka Obame, Karen Domfrid, izjavila je da američke vlasti podržavaju to što srpski premijer radi i da će to nastaviti i u buduće. Vlada Sjedinjenih američkih država snažno podržava odluku Srbije da nastavi evroatlantski put i posvećenost premijera Aleksandra Vučića i njegove vlade da izvrše reforme koje su uslov za to članstvo, rekla je Domfrid. Prema njenim riječima, vlada Srbije i premijer Aleksandar Vučić posvećeni su tome da Srbija postane članica Evropske unije i naporima da izvrše reforme koje su uslov za to članstvo. Bivši predsjednik Republike Srpske Radovan Karadžić izjavio je pred tribunalom u Hagu da je siguran da će ishod procesa biti oslobađajuća presuda. Njegov pravni savjetnik Peter Robinson je prethodno zatražio odbacivanje krivice za genocid, navodeći da Karadžić nije znao za masakr nad hiljadama muslimana u Srebrenici 1995. godine. Karadžić je rekao da mu je, kada je pitao komandante bosanskih Srba o ubistvima za Srebrenicu, rečeno da je to ništa i da su sve to laži. Potom se obratio sudijama rekavši: "Ne sumnjam u ishod suđenja, bit ću oslobođen", prenijela je agencija AFP. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sastaće se sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom prilikom njegove posjete Beogradu, koja je zakazana za 16. oktobar. Dodik je izjavio da ga je Putin lično pozvao na sastanak u Beograd. Zvanično je potvrđeno da će se predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin 16. oktobra sastati sa zvaničnicima Srbije i prisustvovati vojnoj paradi povodom 70 godina od oslobođenja Beograda i pobjede nad fašizmom. Snage Donjecke Narodne Republike preuzele su potpunu kontrolu nad aerodromom u Donjecku, saopštilo je Ministarstvo za informisanje Donjecke Narodne Republike. U saopštenju dostavljenom ruskoj agenciji ITAR-TASS se navodi da se pripadnici ukrajinskih snaga sada nalaze samo u podzemnim aerodromskim prostorijama za komunikacije. Protivnik Novaku Đokoviću u polufinalu ATP turnira u Pekingu biće britanski teniser Andy Murray, koji je savladao Marina Čilića iz Hrvatske sa 6-1, 6-4. Đoković je jutros plasman među četvoricu najboljih u Pekingu izborio pobjedom protiv Bugarina Grigora Dimitrova 6-2, 6-4. Vrijeme u Crnoj Gori do kraja dana umjereno do potpuno oblačno, povremeno slaba kiša. Vjetar slab do umjeren, uglavnom na krajnjem jugu, na udare i pojačan, pretežno istočnih smjerova. Najviša dnevna temperatura do 25 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske radio televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.